Emilia Recepin. Emilia Recepi, kakr ku fjalin. Ordroni, zonja. Zahvaljujem se, predsjedniče, poštovani kolege poslanici i poštovani građani. Pre tri dana je obeležena 21-godišnjica Srebrenice. 11. jul je datum koji nas podsjeća na ogromnu patnju koju su ljudi u stanju naneti jedni drugima. Ubijeno je hiljade muškaraca, dece i starih osoba je terorizirano, zlostavljano i isterano iz svojih domova. Jedna veća grupa ljudi zloupotrebila je svoju moć i vlast da bi uništila zajednicu bošnjačkih muslimana. Srebrenica je kulminacija razorne kampanje ekstremnog režima nacionalista, čiji je cilj bio da unište temelj bošnjačkog naroda u celoj Bosni i Hercegovini. To nije bila spontana vojna operacija, niti delo nekolicine osvetničkih nastrojenih šovinističkih vojnika. Genocid u Srebrenici predstavlja rezultat namernog plana, smišljenog na najvišim nivoima političkog rukovodstva toga vremena. Poricanje genocida u Srebrenici predstavlja iskrivljeno prikazivanje činjenica i nepoštovanje najviših pravnih odluka dva međunarodna suda, ali i velika uvreda za sve žrtve. Da bismo poštovali prošlost žrtve, ali i one koji su preživeli Srebrenicu, moramo nazivati jednim imenom, a to je genocid. Da bismo išli napred i gradili budućnost poštujući jedni druge, moramo se svi jednoglasno suprotstaviti kada se genocid poriče. Genocid je čin koji su izvršili zločinci, njegove žrtve su trajni gubitak, a njegovi tragovi neprebolni i večni. Prema tome, za žrtve nema i ne može biti nikakve satisfakcije, ni pravne, ni moralne, ni materijalne. Tragičan čin se ne može korigovati, niti se njegovi efekti mogu nadoknaditi. Moralnu traumu prati i psihička bol čoveka, bol majke Srebrenice i sve žene Bosne i Hercegovine i ostalih članova porodica ubijenih. Ta psihološka frustriranost ostaje kao trajna posledica poniženog čoveka, kome nije omogućeno da se bori za svoj opstanak na mestu u kojem je rođen i gde je živeo. Srebrenica je bez sumnje jedno od najvažnijih etičkih pitanja savremene evropske civilizacije. Osim stravične tragedije, predstavlja i sramotu za međunarodnu zajednicu. Srebrenica je ime za jedan neoprostivi zločin, ali i ona istovremeno i ime za žrtvu. To su Srebreničanke jedinstvena populacija u savremenom čovečanstvu. One su najveća koncentracija majki bez sinova, supruga bez muževa, kćerki bez očeva, sestara bez braće. Poštovani predsedniče, kolege poslanici, bez razlike na nacionalno i partijsko opredeljenje sa moralnog i ljudskog aspekta, pozivam vas da svi zajedno usvojimo rezoluciju o Srebrenici u našem parlamentu, koji je Evropski parlament u Strasburu usvojio, te se 11. jul zvanično proglašava danom sećanja na žrtve, odnosno dan sećanja na genocid u Srebrenici, kao najveći ratni zločin u Evropi posle Drugog svetskog rata, u kojem je ubijeno više od 8.500 nevinih ljudi. I time pokažemo našu bratsku solidarnost sa jasnom porukom da se Srebrenica nikad ne zaboravi, ali da se takav genocid i zločin nikada ni jednom narodu više ne dogodi. Zahvaljujem se. Falënderit shumë, zonja Recepi. Ndoshta është propozimi juaj për seancë tjetër plenare, diskutohet. Me zita të fajnë dëroj për vëmendjen se e ngrite për një krim t'il të rëndë.